prvom maja ove godine, u zavisnosti od epidemiološke situacije, vlada Srbije može doneti odluku o ublažavanju mera, odnosno dozvoliti obavljanje delatnosti prevoza putnika u međunarodnom vazdušnom saobraćaju sa aerodroma u Srbiji. U svetu je do sada od novog koronavirusa obolelo više od 3 miliona stanovnika, umrlo je 207 hiljada. Najteža situacija je u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je virusa najviše pogođen Njujork, a od posle Amerike u broju oboljelih su Španija, Italija, Francuska i Nemačka. Britanski premijer Boris Johnson je u prvom obraćaju javnosti nakon što se oporavio od virusa COVID-19 rekao da je pandemija najveći izazov za državu od Drugog svetskog rata i istakao da država u toj borbi napreduje, prenosi britanski Guardian. Italijanski premijer Giuseppe Conte objavio da sportisti koji se bave individualnim sportovima mogu da se vrate treninzima 4. maja, a profesionalni sportski timovi mogu nastaviti sa treningom 18. maja. Taj potez znači da bi fudbalska liga serije A mogla da bude nastavljena u junu, navodi AP. Za novosti govori ambasador Pačenko, Kinezi nisu prekrivali epidemiju. U novostima danas Vlado Dabka, Život Plus i pozorišne novine. Sledi vremenska prognoza. Jedan prelaz za 3-5 strona, sigurno ona priše prva, bolje štiti više svaki metan, neka kaže 3-1, nekle maže, štedi nova sremera, majstori samo sam. U kocka se embalaži, Irko 3-1, boje za metal potraži, Irko boje. Prema prognozi meteo za danas pretežno sunčano i toplije, popodne samo na zapadu i jugozapadu moguće kratkotrajna kiša. Maksimalna temperatura od 21 do 24, u Beogradu oko 23 stepena. Uz Estrofakte, menopauza više neće biti neprijatno iskustvo. Estrofakte, važan saveznik žena u menopauzi. Pomaže tokom talasa većine, pojačanog znojenja, nemira, nervoze. Estrofakte za menopauzu bez tegoba. Farmanova. Za one koji gledaju na sat. Ali ne pitaju za vreme. Za one koji se umore. Ali ne znaju za san. Za one koji se boje. Thank you.
Yeah.